svakog radnog dana počelo danas od vremena od 8 do 17 časova i subotom od 8 do 13 časova. Prijave ćemo primati do ponedeljka, 21. januara, zaključno sa ponedeljkom. Nakon toga komisija će zasedati i odabrati najbolje, vidjet će se po konkursu ko će učestvovati. Dogovorili smo se da ove godine bude ograničeno, odnosno limitiran broj učesnika na sajmu, tako da će ukupno 35 sajmova, 35 izlagača, 35 štandova biti u postavljenu hali. Što se tiče same prijave, postoji formular koji učesnik treba, odnosno takmičari treba da popune sa nekim osnovnim bitnim podacima, gde će se naći naravno i naziv ekipe kao i broj članova ekipe. Taj formular, odnosno papir koji dobiju sa strane, će čekati izlagačima na sajmu, odnosno na štandovima. Moram da kažem i to da će u petak, najvratnije negde posle 18 časova, biti kompletirano postavljanje podloge, bine i tehničke stvari oko sajma i organizacije celog događaja, tako će sami izlagači imati tu mogućnost da u večernim časovima u petkovi dođu da pogledaju svoje štandove, donesu neki svoj materijal i krenu sa ulepšavanjem, odnosno opremanjem svojih štandova.